Izbori 2022. Izborna hronika. Platforma za progres u političku kampanju ušla je drugačije od ostalih političkih subjekata. Nizom društveno korisnih aktivnosti koje sprovodi na terenu, Platforma za progres već je prikupila veliku naklonost građana, te je to bila jedna od tačaka održane preskonferencije. O drugačijoj kampanji o transparentnosti i posvećenosti životu u boljoj Bosni i Hercegovini govorila je Dženita Kurt-Čehajić, kandidatkinja za Skupštinu Tuzlanskog kantona. Animirat ćemo građane prepoznate u zajednici da djeluju kao ambasadori izlaznosti na opšte izbore. Ambasador izbora je građanin koji svojim uticajem nastoji povećati transparentnost, odgovornost i kontrolu izbornog procesa kao temelja demokratije. Naše prvo priznanje ove vrste dodjeljujemo Mehmedu Meši Bajeriću, uglednom građaninu Tuzle i Bosne i Hercegovine, velikom patrioti, čije je učešće u odbrani zemlje doprinijelo da imamo slobodne i demokratske izbore netom poslije rata, kazao je Kenan Idrizović, kandidat za parlament Federacije Bosne i Hercegovine. Priznanjem da je ambasador izbora proglašen je i Tuzlak Izudin Jahić, poznati Walter Tuzlanski, koji je pozvao sugrađane da izađu na izbore i glasaju prema svojoj savjesti. Izbori 2022. Izborna hronika.